Pa to su još nezvanični izborni rezultati. Ono što mogu da kažem jeste da smo frapirani. Svako dijete kod nas zna koji ide u osnovnu školu da računa rezultate. A ovo što je izračunato, niko ne može shvatiti šta je i odakle tih rezultata da Srpska demokratska stranka ima 24 poslanika, a muslimani imaju čak 18. Ne može biti konstituisanje skupštine na osnovu isfriziranih rezultata. Očito je da nisu rezultati istiniti. Bonska konferencija je sudbonosna konferencija za Bosnu i Hercegovinu. Ukoliko se bude primijenila sila nametanje rješenja, onda Bosna i Hercegovina nema perspektivu. Ona ima perspektivu samo uz saglasnost prvo dva entiteta, a u mnogim stvarima i saglasnost tri naroda. Što je...